Do kuće Mila Jovančevića, stanovnika Bocke, voda je stigla nakon više decenija. Pa ovaj trenutak smo čekali, ja konkretno ovdje živim već je od punih 20 godina, bilo je nekih pustih obećanja da će to biti realizovano u nekom, pod navodnicima, bližem periodu, međutim ništa nije bilo, dok gospodin Vučević i, da kažem, njegova ekipa nisu se ozbiljno zauzeli za taj poduhvat. Grad je izgradio vodovodnu mrežu čija je dužina 5,6 km, a to znači da je vodu trenutno dobilo 224 domaćinstva. Na ovaj problem su meštani ovog naselja dugo ukazivali i kada smo krenuli da rešavamo ovaj problem, nije postojala ni planska dokumentacija za čitavo naselje, a kamoli da su bili rešeni imovinsko-pravni odnosi. Stvorili smo uslove, uradili potrebnu dokumentaciju, obezbedili sredstva iz budžeta grada zajedno i zahvaljujući pokrajini i pokrajinskom sekretarijatu za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo i hvala im na tome. I uspjeli smo da uradimo ovih prvih 5,6 km vodovodne mreže. Zajedno sa gradom u investiciji je učestvovala i pokrajinska vlada sa 20 miliona dinara. Uveren sam da je ovo samo pokazatelj da grad Novi Sad vodi podjednako računa o svim naseljenim mestima, a naša uloga kao pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu jeste da pomognemo i prepoznamo ovakva naseljena mesta koje se nalaze na obodu gradova, koja su ruralnog karaktera i da pomognemo zajedničkim investiranjem u vodovodnu i kanalizacionu mrežu kako bi stanovnicima ovog naselja omogućili uslove života koji su ravni onome što se očekuje u 21. veku. U Bockama se istovremeno gradi i kanalizaciona mreža, čija je dužina 6,5 km za 277 priključaka. Projekat je završen, obezbeđena je građevinska dozvola, a radovi su počeli krajem marta ove godine.